Grupacija vojnih snaga Centar nastavila je sa probijanjem odbrambenih linija oružanih snaga Ukrajine, sigurnim napredovanjem u borbama od Avdejevke ka Pokrovsku. Ovaj proboj predstavlja značajan pomak u trenutnim sukobima gdje ruske snage beleže nove uspjehe na više frontova. Nakon osvajanja Evgenovke, ruske snage su se učvrstile u Novoselovki prvoj, započevši napade na sela Progres, Vozviždenku i Lozovatskoje. Ove akcije predstavljaju dio šire ofanzive koja ima za cilj zauzimanje strateški važnih položaja i dalji proboj ka ključnim saobraćajnicama. Ukrajinski vojni analitičari su ponovo priznali nove uspjehe ruskih snaga. Rusi su zauzeli Voskod i Evgenovku, postigli su uspjeh u pravcu Progresa i Volčijeg, severno i istočno od Novoselovke prve. Severnije Rusi napadaju Vozviždenku i Lozovatskoje, s ciljem da se probiju ka trasi Pokrovsk-Konstantinovka, pišu ukrajinski izvori. Napredovanje ruskih snaga na ovom pravcu ima izuzetnu važnost jer je zauzimanje ovih oblasti omogućava dalje operativne manevre i stvara pritisak na ukrajinske odbrambene linije. Probojem ka trasi Pokrovsk-Konstantinovka ruske snage nastoje da preseku ključne saobraćajnice i dodatno otežaju ukrajinskim snagama snabdevanje i kretanje. Ukrajinske snage se suočavaju sa značajnim pritiskom i pokušavaju da reorganizuju svoje redove kako bi zaustavile dalji napredak ruskih trupa. Međutim, gubici u ljudstvu i opremi kao i kontinuirani napadi dodatno komplikuju njihovu situaciju. Ovi događaji deo su kontinuiranih sukoba u istočnoj Ukrajini gdje obe strane trpe velike gubitke. Ruska strategija napada visokog intenziteta ima za cilj da destabilizuje ukrajinsku odbranu i zauzme strateški važne tačke, dok ukrajinske snage pokušavaju da zadrže svoje pozicije i organizuju kontraofanzive.